Nakon što potvrdi rezultate neposrednih izbora, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine provodi posredne izbore za Skupštinu grada Istočno Sarajevo. Način izbora odbornika u Skupštinu grada Istočno Sarajevo utvrđen je Izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, Izbornim zakonom Republike Srpske te Statutom grada Istočno Sarajevo. Pod 1. Skupštine opština koje imaju 11, 13 ili 15 odbornika biraju 3 odbornika. Pod 2. Skupštine opština koje imaju 17 ili 19 odbornika biraju 5 odbornika. Pod 3. Skupštine opština koje imaju 21 ili 23 odbornika biraju 6 odbornika. I pod 4. Skupštine opština koje imaju 25 i više odbornika biraju 8 odbornika. Grad Istočno Sarajevo ima 31 odbornika i čine ga sljedeće opštine. Pod 1. Istočno Novo Sarajevo, 5 mandata. Pod 2. Istočna Ilidža, 6 mandata. Pod 3. Pale, 8 mandata. Pod 4. Sokolac, 6 mandata. Pod 5. Trnovo, 3 mandata. I pod 6. Istočni Stari grad, 3 mandata. Kandidatske liste za izbor članova u Skupštinu grada Istočno Sarajevo pravovremeno se dostavljaju Centralnoj izbornoj komisiji BiH na ovjeru. Kandidatske liste dostavlja na ovjeru posebno svaka skupština opštine koja čini grad Istočno Sarajevo, a liste sadrže imena odbornika koji su na neposrednim izborima izabrani u skupštine opština. Mandat za Skupštinu grada Istočno Sarajevo dodjeljuje se listama kandidata po sistemu proporcionalne zastupljenosti političkih stranaka, koalicija, listi nezavisnih kandidata ili grupa članova. Gradonačelnika grada Istočno Sarajevo biraju birači upisani u centralni birački spisak u osnovnim izbornim jedinicama, odnosno opštinama, koje čine grad Istočno Sarajevo. Mandat gradonačelnika grada Istočno Sarajevo se dodjeljuje po sistemu većinskog glasa, odnosno mandat se dodjeljuje kandidatu koji je na neposrednim izborima osvojio najveći broj glasova.